U organizaciji Fondacije za socijalno uključivanje i inicijative za bolju i humaniju inkluziju u saradnji sa misijom OSCE-a u našoj zemlji održana je konferencija pod nazivom Imamo i mi pravo na izbor. Cilj skupa je da utiče i ukaže na promjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine unapređivanjem izbornih, ljudskih i prava nacionalnih manjina. O tome Ermina Hrustemović. Konferencija je organizovana jer mislimo da je krajnje vrijeme da se civilno društvo, posebno manjine, direktno umiješaju u velika politička pitanja. Ovaj put to je izborni zakon, kazao je direktor inicijative za bolju i humanu inkluziju Žarko Papić, te dodao. Istovremeno je ova konferencija ozbiljna kritika nerada interresorne radne grupe za dopune izmjene izbornog zakona, koje je mjesece provela da bi izvela samo nekoliko tehničkih promjena, ne ulazeći uopšte u suštinu problema. Suština problema su ljudska prava, suština problema je presuda Strasbura u slučaju Sejdić-Finci. Manjine ne traže za sebe ništa više od onoga što politički lideri traže za svoje konstitutivne narode, a to je da im drugi ne biraju predstavnike u vlasti, već da one budu te koje odlučuju ko će ih zastupati, potpredsjednik Romskog informativnog centra Dervo Sejdić. Naime, niko nije protiv provedbe presude, ali ja ne vidim da neko išta konkretno radi da se to i provede. Šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, Jonathan Moore, smatra da treba obavezno tražiti kompromise i u slučaju izbornog zakona, ali da je to isključivo domaća zadaća naših vlasti. Nije to za međunarodnu zajednicu nametnuti neki novi ustav. Nije to dozvoljeno ni u samom Daytonu. Predsjednik Vijeća nacionalnih manjina Bosne i Hercegovine, Tihomir Knežiček, kazao da je pozitivno to što je interresorna grupa za izmjenu izbornog zakona prihvatila da i njihov član učestvuje u radu, te da su oni dostavili svoje prijedloge za izmjene, ali... Vidimo da su odluke na bazi nekih političkih dogovora u zagradi. Ono što pripadnici nacionalnih manjina i zvanična tijela koja predstavlja nacionalne manjine baš puno se ne, ja bih rekao, ne bendaju u tim krugovima, tako da ja lično i nemam očekivanja da će ti zahtjevi biti ispunjeni. Proces izmjena i dopuna izbornog zakona, kao i Ustava Bosne i Hercegovine u slučaju Sejdić-Finci, mora se nastaviti sve do općih izbora 2018. godine, poručeno je sa današnje konferencije pod nazivom Imamo i mi pravo na izbor, izmjene i dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine, ljudska prava nacionalnih manjina i ostalih. Za BH Radio 1, Ermina Hrustemović.